Svetoga Duha. Danas, braći i sestre, slavimo jednog divnog svetelja Božjega, nama bliskoga i geografski i po duhu, svetog Dimitrija Solunskog, velikog čudotvorca i mirotočivog čudotvorca, koji je danas i slava mnogih naših srpskih porodica. Među njima danas slavi otac naš Varnava, slavi otac Dimitrij kao svoj imendan, slavi otac Irinej i otac Mihajlo. Znači ovde već imamo četvoricu oni koji danas slave svetog velikomučenika Dimitrija, a verujem da ima još među vama, još neki koji to imaju, koji su svojim krsnom slavom. Čime je sveti Dimitrije zaslužio toliko poštovanje da ga i posle 1700 godina slave širom zemaljske kugle? Zaslužuje time što je bio verni svedok Hristovog vaskrsenja i vere Hristove i evanđelje njegove koje je on propovedao. Inače, bio je vojnik, bio je vojskovođa, bio je starešina grada Soluna, ali je bio pre svega hrišćanin. I kada je u vreme cara Maksimijana bilo gonjenje na hrišćane, on je dobio naredbu od cara da u Solunu i okolini progoni hrišćane, sve one koji pominju ime Hristovo i koji njega veruju, da ih goni i istrebljuje i ubija. On to nije činio. Naprotiv, on je pružao zaštitu hrišćanima od onih koji su ih imali nameru mučiti. Kad je car to saznao, onda je naredio da i sam Dimitrije bude ubijen kao hrišćanin, što se i desilo. Bio je zatočen u tamnicu i onda po naređenju cara došao vojnik sa kopljima i izboli ga tamo. Na mesto njegovog stradanja kasnije je podignut jedan velelepni hram u gradu Solunu, na mesto njegovog stradanja koji i danas počiva i nosi naziv crkva svetog Dimitrija. Ko je bio do Soluna, sigurno da to zna. Ali sveti Dimitrije je jedan od mnogih svedoka Hristovi koji su svoju veru, svoju vernost Gospodu posvjedočili svojom krvlju i svojim životom. Kaže jedna pesma crkvena da je Bog okitio nebo zvezdama i kao što je nebo zvezdama okitio, tako je zemlju ukrasio mučenicima svojim koji su za njega postradali. Bezbrojne, bezbrojne stotine, hiljade i milioni ljudskih bića postradale za veru pravoslavnu. Ima ih mnogo i u našem narodu koji su postradali tokom cele naše istorije, a naročito u 20. veku kao novomučenici kojima je sveti Vladika Nikolaj ispjevao službu. Otkuda to, braćo i sestre, da sa takvom mržnjom se hrišćani progone? Da oni koji veruju u Hrista stradaju? Zato što je Gospod to sve predvideo i prorekao svojim učenicima. I rekao im je, ako mene prognaše, i vas će progoniti. To je rekao apostolima, ali to je rekao i svima nama, svima hrišćanima. Oni koji su Hrista progonili za vreme njegovog života na zemlji, koji su njega osudili i raspeli na Golgoti na krstu, oni i gone ime Hristovo. Svakog onoga koji ispoveda veru u Gospoda Hrista, on biva gonjen od strane ovoga sveta. Zašto? Jer kaže Gospod, vi niste od ovoga sveta.
Zato vas sve mrzi svet i zato vas goni svet. Tu je tajna stradanja hrišćana, tu je tajna svetih mučenika. Iako su znali da će biti gonjeni i proganjani i ubijani, oni se nisu odricali svoje vere, nego su ostali verni i životom svojim i smrću svojom svedočili svoju veru. I ne samo to, nego se oni slave kao pobedonosci sveti velikomučenik Georgije, zove se i proslavlja kao pobedonosac. Kako je on pobedio kad je bio kroz muke ubijen od strane cara Dioklecijana? Time što je postigao svoj cilj, cilj svakoga hrišćana, cilj svakoga mučenika, jeste da očuva veru u Gospoda Hrista. Ne da očuva zemaljski život. Nije to cilj našeg boravka na zemlji, nego veru da očuvamo. I oni koji su to postigli, pored svih mučenja, oni su pobedonosci. A oni njihovi mučitelji koji su ih gonili i mučili, oni su gubitnici, oni su poraženi. Jer njima nije bio cilj da ubiju ni svetog Dimitrija, ni svetog Georgija, nego da ih nateraju da se odreknu vere u Hrista. I to nisu postigli. Onaj ko ne postigne cilj za koji se bori, on je gubitnik. Bilo to u sportu, bilo to u nauci, bilo to u životu, bilo to u bilo čemu drugome zemaljskome. Ako neko ne postigne svoj cilj, koji je postavio sebi kao cilj, onda je on gubitnik i poražen. A onaj koji je postigao svoj cilj, a sveti mučenici su postigli, jer se pred svih muka nisu odrekli svoje vere u Gospoda Hrista. To je ta tajna velika koju nam sveti mučenici svakoga dana svedoče u našoj crkvi. Svakoga dana Sveta crkva slavi po jednoga više ili po stotinu i hiljade i milione mučenika. Kao one u Nikomidiji 20.000 za jedan dan su bili postradali. Ili kad mi slavimo sve te jasenovačke mučenike, novomučenike srpske, 700.000 u jednom danu i mi ih pominjemo i slavimo. Jer i oni su postradali zato što su pravoslavne vere bili i hrišćan i srpskoga imena. Tako i sveti velikomučenik Dimitrij, koga danas slavimo i proslavljamo, on je na taj način postao ugodnik Božji i dobio od Boga blagodat da čini velika čudesa, preslavna čudesa. On je štitio grad Solun i od vidljivih neprijatelja, i od zemljotresa, i od svake druge nevolje. Ali ne samo da je on zaštitnik Soluna, on je zaštitnik svih hrišćana koji mu se u molitvi obraćaju i traže njegovu pomoć i zaštitu. Pogotovo onih koji ga danas slave kao svoju krsnu slavu. Neka bi sveti velikomučenik Dimitrije darovao i nama duhovne snage da izvoli od Gospoda, da Gospod podari blagodat svoju, da i mi ostanemo tvrdi u veri svojoj, u ispovedanju vere pravoslavne, da očuvamo onu veru koju su apostoli propovedali, sveti otci utvrdili, mučenici zapečatili krvju svojom, sveti Sava i ostali sveti iz roda našeg nasada u rodu našemu, da tu veru i mi sačuvamo neukrnjenu, neokrnjenu, neiskvarenu i da kao tako predamo našoj deci i omladini, da se ime Božje slavi na pravi način u našem narodu dok je sveta i veka. Neka je srećna i bogobojna današnja slava svima koji slave, a i svima vama, braći i sestre. Amin. Amin.